Iz koalicije Bijeljina pobjeđuje poručili su da ne žele priznati izbornu krađu koja je očigledna i koja se ogledala kroz kupovinu glasova, gdje je šef izbornog štaba SDS-a Milorad Sofrenić uhvaćen na dijelu i protiv koga je podnijeta krivična prijava. A pored kupovine, krađa je urađena i prilikom pravljenja zapisnika, glasanjem ljudi koji su u nedjelju 2. oktobra bili u zatvoru, a veliki broj njih, navodno glasača, u to vrijeme nalazio se na privremenom radu u inostranstvu. Tako da zbog svih ovih propusta, kandidat za gradonačelnika Bijeljine Zlatko Maksimović poziva svog protivkandidata Miću Mićića na ponovne izbore. Ukoliko on ima bar trunku odgovornosti, trunku moralnih vrijednosti, pozivam ga znači da nas dvojica zajedno podnesemo zahtjev Centralnoj izbornoj komisiji o poništenju izbora u Bijeljini. Danas smo kontaktirali i Miću Mićića, prozvanog na konferenciji za medije, i evo što on misli o predlogu upućenog i suprotnog tabora. Dobro je, konačno su mu rekli da je izgubio izbore, to je jedno što je lijepo, znači priznao je on. Drugo, izbori će biti, ali za 4 godine, tu nema nikakvih problema, zatražit ćemo izbori posle 4 godine. Ono što je potpuno sigurno, zna se ko je šta radio, zna se ko je kako radio u ovom gradu, i ja predlažem da i on sačeka lijepo šta će uraditi Centralna izborna komisija, Gradska izborna komisija, ljudi koji rade svoj posao. Mi smo na osnovu onoga što imamo sve za naše ovjerene zapisnike izašli sa onim tačnim podatkom, imamo podatke gdje smo pobijedili na izborima. Po tvrdnjama iz koalicije Bijeljina pobjeđuje, Mićić je čak i uz ogromnu kupovinu glasova uspio ostvariti pobjedu od samo 321 glas prednosti, a tek nakon prebrojavanja glasova iz inostranstva, koji treba da stignu uskoro, Centralna izborna komisija će proglasiti konačne rezultate. No iz ove koalicije najavljuju da imaju informacije da će i ovi rezultati biti lažirani. Imamo dokaze o kupovini glasova i u inostranstvu i o raznim namještanjima vezano za glasanje u inostranstvu, što će biti tema nekih od narednih presova ovdje u koaliciji Bijeljina pobjeđuje. Nedeljko Ćorić, predsjednik SNSD-a, rekao je da ova koalicija ima skupštinsku većinu koja je na njihovoj strani, ali da građani Sembjere ne žele da prihvate rezultate ovakvih izbora. Još uvijek držimo pod kontrolom sve one ljude koji su nas podržavali u ovom izbornom procesu. Ti ljudi su nestrpljivi, oni ne mogu da čekaju kada ćemo mi da kažemo da li idemo u proteste ili nećemo, ali još uvijek uspijevamo da ih držimo pod kontrolom. Narod Sembjere zna ko je pobjedio ovim izborima i narod Sembjere neće oprostiti krađu u ovim izborima. Iz ove koalicije dali su rok Mići Mićiću da odgovori na ponudu oko ponovnih izbora za sutra ujutru, a zatim će iskoristiti sve legalne metode kako bi se ispoštovala volja građana Sembjerije.